Iz poslanice Rimljanima. Koji smo god kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni. Krštenjem smo dakle zajedno s njime ukopani u smrt, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. Ako smo doista s njime srasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo srasti i po sličnosti njegovu uskrsnuću. Ako umrijesmo s Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti zajedno s njime. Velika subota je dan tišine, dan iščekivanja, dan nakon vrhunca boli, kada se na križu razlomio Isusov život. Dan koji nas sigurno vodi i uvodi u susret s uskrsnim jutrom. Sa sumrakom ulazimo u vazmeno bdijenje i navještaj ne samo Kristova uskrsnuća, nego i našega života u njemu. Krštenjem smo uronjeni u Kristovu smrt i kroz njegovu smrt ulazimo u novost života. Krštenje prati vjeru. Zato Pavao krštenju i vjeri pripisuje iste učinke. Uronjavanje u vodu pokapa grešnika u smrt Kristovu, odakle po uskrsnuću s njim izlazi kao novi stvor, novi čovjek. To uskrsnuće, koje će za nas biti potpuno i konačno tek na kraju vremena, ostvaruje se već sada u novom životu po duhu. Dopustimo si danas to prepoznavanje života koji se prolomio kroz stijenu groba i smrti. Života koji je i nama otvorio vrata budućnosti, vrata vječnosti. Bog daruje čovjeku novi život. Nova prilika nije još jedan pokušaj i trajna vrtnja u starom životu, u križu i uskrsnuću. Bog je darovao čovjeku doista novi život koji nadilazi sve naše stvarnosti i snove. Ne sanjamo. Ovo je veće i ljepše od svih mogućih snova. A znamo da snovi nemaju granica. Stvarnost uskrsnuća i novoga života nadilazi sve snove. Zato nam i zvuči predobro da bi bilo istinito. Vjeruj tom daru života kojega Bog i predate stavlja.